Posao Sava nakon završit će Ministarstvo transporta i komunikacija Bosne i Hercegovine, prenosi portal Žurnal, a nakon će tako, prema istim navodima za sporazum od 2016. do juna ove godine, dobiti za svoje usluge 19,7 miliona maraka. Za okvirni sporazum koji važi od 28. novembra 2016. do 30. juna ove godine iz javne kase, tako će biti dato nevjerovatnih 19,7 miliona maraka. Posao sa firmom Nebojše Ninića, jednog od osnivača u Republici Srpskoj vladajućeg SNSD-a, završit će Ministarstvo komunikacija i transporta BiH, piše Žurnal Info. Jednostavno je napravljena takva situacija da određene firme imaju monopol na IT tržištu, smatraju u opoziciji u Republici Srpskoj. Dvije stvari su sporne u ovom slučaju. Prva je cijena za usluge koja je ponuđena. Prema našim informacijama ta cijena je veća najmanje za 30%, možda i više, što znači da bi mogla biti manja za 30%. I druga stvar koja je upitna jeste da li se stvara monopol na tržištu što se tiče IT sektora. Dakle, imamo istu firmu koja je godinama na nivou Republike Srpske, na nivou BiH dobija poslove, a iz tog monopola vjerojatno ona dolazi i visina cijena koju oni diktiraju, jer nema nikoga, njene druge firme, odnosno ugušene su sve druge firme koje bi eventualno mogle da pruže iste usluge kao i oni. Vanaku kao ovlaštenom partneru Microsofta vjeruje i vlada Republike Srpske, koja je prošle godine sa ovom firmom potpisala trogodišnji ugovor vrijedan 6 miliona maraka. Jedina ponuda na tender raspisan u martu prošle godine bila je ponuda upravo ove banjalučke firme.